U vrijeme globalnih promjena, ali i neviđenih međunarodnih pritisaka na Republiku Srpsku, Srbija pokazuje da nismo sami i napušteni. Ovo je nakon serije sastanaka rukovodstva Srbije i Republike Srpske u Banja Luci, izjavio predsjednik Republike Milorad Dodik. Predsjednici Dodik i Vučić ukazali su na važnost poštovanja dejtonske strukture Bosne i Hercegovine, a govorili su i o američkim sankcijama rukovodstvu Srpske. Da su veze Srbije i Republike Srpske snažne i neraskidive, potvrda je i današnja sjednica Savjeta za saradnju, istakla je srpski član predsjedništva Željka Cvijanović. Sve je pratila Milica Božić. Milice, koji je stav Srbije po ovim pitanjima? Srbija se u potpunosti zalaže za poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Poštujemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i entiteta, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji za medije održanoj u administrativnom centru Vlade Republike Srpske u Banja Luci, ali je ukazao i da to poštovanje nije recipročno, ukazujući i na glasanje Bosne i Hercegovine na sjednici Savjeta Evrope. Govoreći o sankcijama koje su Sjedinjene Američke Države uvele rukovodstvu Republike Srpske, Vučić je u više navrata na konferenciji ponovio zvaničan stav Srbije, a to je da su sankcije rukovodstvu Srpske neprimjerene i da ih Srbija neće provoditi. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ukazao je na to da nema opstanka Bosne i Hercegovine izvan Dejtonskog okvira. Poslušajmo izjave. Bosna i Hercegovina je sastavljena od dva entiteta. Nesumnjiva je suverenost Republike Srpske na prostoru Republike Srpske od 49% Bosne i Hercegovine ili 25.000 kvadratnih kilometara. Republika Srpska ima svoju zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast i Republika Srpska je odgovorna za taj prostor. Sarajevo se pojavljuje, odnosno Bosna i Hercegovina se pojavljuje kao država u međunarodnom smislu. I zato je bilo za nju predviđeno samo dva ministarstva, Ministarstvo spoljnih poslova, Ministarstvo za ekonomske odnose i inostranstvo. Nijedno ministarstvo koje bi tretiralo unutrašnja pitanja u Bosni i Hercegovini, Dejtonskim sporazumom i njenim ustavom nije predviđeno da bude formirano na nivou Bosni i Hercegovini. Sve je to urađeno za vrijeme Pedija Ždaona i drugih visokih predstavnika koji su to nametnuli, kršili masovno ustav, kršili Dejton, a Republiku Srpsku okrivljavali za to. Zato što nismo dozvoljavali da to bude masovnije i više. Danas je jedna patološka situacija dolazi prije svega od gospodina Bećirevića, koji je se sam sa sobom zabavio tražeći stalno neprijatelj umjesto da traži saradnike. Ja sam potpuno siguran da je Republika Srbija prijatelj svima u Bosni i Hercegovini. Politički stav Srbije da poštuje teritorijalni integritet i suverenitet, kako je to predviđeno, Ustavom Bosne i Hercegovine, naš okvir u kojem mi djelujemo. Bosna i Hercegovina ne može ostati izvan Dejtonskog okvira. Bosna i Hercegovina se neće moći razgraditi i neće izgubiti Dejtonski značaj Republika Srpska, bez obzira na napore koji ulažu mnogi drugi sa strane. Govorili smo i o sankcijama i pošto je to bilo jedno od pitanja, reč je kada vam najveća zemlja, najmoćnija zemlja, nije najveća, najmoćnija zemlja sveta i dalje, uvede sankcije najpre protiv dela Srba sa Kosova i Metohije, želeći da ih kriminalizuje i da kaže da su oni unapred krivi za sve što se zbiva na severu Kosova i Metohije, jer mnogi zaboravljaju kako je krenulo sve sa tim. A ni jednog sekunda ne kažnjavajući ni Svećiju, niti bilo kojeg drugog od onih koji dolaze sa albanske strane, a koji bi morali da budu iz mnogo razloga kažnjeni. Pa zatim dolaze sankcije za šefa Bezbednostno informativne agencije, dakle obaveštajne agencije Republike Srbije. Umeđu vremena su bile sankcije prema predsjedniku Dodiku, a zatim i protiv svih ostalih iz rukovodstva Republike Srpske. Naravno da to za naš narod, ma gde da živi, su teške, loše vesti zbog kojih moramo da budemo zabrinuti i za koje moramo da pronađemo adekvatna, racionalna i pragmatična rješenja. A ako kažem da mi nemamo izbora i da ne možemo da ostavimo svoj narod na cedilu i da nećemo da postavljamo blokade na Drini kao što su nekada neki postavljali blokade na Drini i zabranjivali rukovodstvu Republike Srpske da se pojavljaju na teritoriji Srbije,
Kod nas su sve osobe koje se nalaze pod američkim sankcijama dobrodošle. Nikakav problem u Republici Srbiji nećete imati i mi ćemo sa vama nastaviti da sarađujemo. Posebno smatrajući i imajući u vidu činjenicu da smo uvereni da te sankcije nikome neće doneti dobro, a samo će naneti štetu našem poverenju i u odnose prema tako velikim silama koje takve mere donose isključivo protiv pripadnika srpskog naroda. Održan je i sastanak dvije vlade. Premijeri Radovan Višković i Ana Brnabić potpisali su memorandum o izgradnji dva memorijalna centra posvećena jasenovačkim žrtvama, koja će biti sagrađena u Donjoj Gradini i Beogradu. Dogovoreno je i da će Srbija i u budućnosti nastaviti da pomaže svim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj. Milice, koji su to još prioriteti u oblasti saradnje naglašeni? Vlade Republike Srpske i Srbije utvrdile su nekoliko prioritetnih oblasti saradnje u budućem periodu. Akcenat je stavljen na saradnju u oblasti energetike, putne i željezničke infrastrukture, namjenske industrije, poljoprivrede i informacionih tehnologija. Razgovarano je i o trenutnom statusu realizacije zajedničkih projekata Republike Srpske i Srbije i o njihovom daljem unapređenju, a o samoj implementaciji ovih projekata, kako je najavljeno danas u Banja Luci, biće riječi i na još jednoj sjednici Savjeta za saradnju Republike Srpske i Srbije, koja je danas najavljena u oktobru ove godine, a biće najvjerovatnije održana u Beogradu. Detaljnije u izjavama. Tu je naravno i projekti ranije dogovoreni. Aerodrom u Trebinju, Bug Bijela, tu je i autoput koji gradimo zajedno od Rače do Bijeljine, koji se već gradi. Sve to je dobilo novu potvrdu i novi zamah. Želim da kažem da je veoma važno ovo danas što smo prisustvovali potpisivanju memoranduma koji će omogućiti izgradnju, konačnu izgradnju zaslužnog, rekao bih, adekvatnog spomen obilježja za to masovno stradanje koje je naš narod imao u Jasenovcu s namjerom da okupimo i neka druga stratišta u smislu prezentacije na tom istom mjestu da bi se prikazao obim stradanja za Srbe na ovim prostorima. I nastavit ćemo sa podrškom i onim opštinama kojima smo to do sada pružali i istovremeno razgovarali smo o drugim modalitetima pruženja podrške Republike Srbije, onoliko koliko mi možemo da to učinimo. Zadovoljni smo napretkom naših odnosa svuda i ja sam zahvalan i ljudima u Srpcu koji su nas juče dočekali. Za nas je važno da razgovaramo i sa ljudima u Sarajevu oko brojnih inicijativa, oko izgradnja pruge Beograd-Sarajevo, izgradnja puteva Beograd-Sarajevo, kao što radimo mnogo toga sa Republikom Srpskom i nastavit ćemo da i uskoro da uplatimo nove tranše za Rača-Bjeljina.